Mujo Babić, prosvjetni radnik iz Zenice, kao i veliki broj njegovih kolega, ali i policajaca i uposlenika državne uprave i pravosuđa, od 2005. godine čeka izvršenje pravosnažne presude zbog kršenja prava po kolektivnom ugovoru. Za ti 14 godina niko od vlasti niti me kontaktirao, niti tražio neko rješenje da bi to mogu taj problem riješiti. Moja osnovica je sa sve tri tužbe negde oko 100.000 maraka plus zatezne kamate koje su 12% na godišnjem nivou. Novca za plaće garantirane kolektivnim ugovorom u budžetu svojevremeno nije bilo, kao što ga godinama nema za izvršenje presuda na koje čeka oko 3200 tužitelja. Na presuđene iznose od 155 miliona maraka obračunavaju se godišnje zatezne kamate od 12%, što za posljedicu može imati finansijski kolaps Zeničko-Dobojskog kantona. Imamo preko 300 miliona konvertibilnih maraka obaveza kantona prema onim koji su nas tužili, a budžet kantona ne bi bio dovoljan da se to sve isplati. Ako budemo samo gledali puko sudske presude, a ne dogovarali se, Zeničko-Dobojski kanton će doći u situaciju da jednostavno da nema više financijskih sredstava da se mogu ispunjavati bilo kakve druge obaveze. Tako bi pored ostalog oni koji su tužili kantona i dalje rade mogli ostati bez plaća. U pozadini ove situacije, smatraju predstavnici obrazovnih sindikata, nepostojanje jedinstvenog kolektivnog ugovora za ovu oblast u federaciji i nespremnost federalne vlade da bude garant kolektivnim ugovorima u kantonima. Smatramo da se moraju u rješenju ovog problema uključiti i viši nivoj vlasti. Da li će to biti nekim kreditom ili nekim drugim aranžmanom, uglavnom moraju se naći načini za razumno isplate sudskih potraživanja radnika. I u sindikatu policije Zeničko-Dobojskog kantona ističu da se konačno ovaj problem mora rješavati i predlažu. Da vlada ZDO kantona ponudi uz dogovor sa svim uposlenicima koji su nosioci tog prava da isplati glavnicu na dvije rate u toku jedne kalendarske godine kao što to radi federalna vlada. Godinama zataškavani problem kulminira, a aktualizirale su ga presude Evropskog suda za ljudska prava pred kojim je oko 170 tužitelja zatražilo zaštitu prava. Te presude, čija je vrijednost oko 3,5 miliona maraka, obavezuju Zeničko-Dobojski kanton da u roku od 3 mjeseca osigura izvršenje pravosnažnih presuda domaćih sudova. Za sada će po tim presudama apelantima odmah biti izmirene naknade za nematerijalnu štetu od po 1000 eura i po 350 eura za troškove postupka. Planiranim godišnjim izdvajanjem od 0,6% iz kantonalnog budžeta za namirenje pravosnažnih presuda vlastima u Zeničko-Dobojskom kantonu bi trebalo 69 godina. Vlada taj rok mora skratiti jer je Bosna i Hercegovina ranije prihvatila dokument Komiteta ministara Vijeća Evrope kojim se za rješavanje ovih pravnih stvari ostavlja najduže 13 godina. Prvi pravac je da imamo finansijska sredstva za izvršavanje redovnih postupaka. Drugi pravac jeste da imamo finansijska sredstva za prijateljske nagodbe. Kako taj iznos 155 miliona bi možda bio manji i evo eventualno određeno zaduženje, jer zaista se radi o prevelikim finansijskim sredstvima. Iz vlade Zeničko-Dobojskog kantona apel tužiteljima za razumijevanje i strpljenje ako ga nakon toliko godina čekanja uopće imaju. Iz sindikata pak upozorenje vladi da bez obzira na ovu situaciju ne smije biti ugrožena redovna isplata plaća i poštivanje važećeg kolektivnog ugovora.